Konkurs useljenje je otvoren za umetnike iz Novog Sada koji će u saradnji sa zajednicom sa Novog Naselja stvoriti umetničko delo relevantno za tu zajednicu, ističu u organizaciji Novo kulturno naselje. Poenta konkursa je da umetnici rade sa zajednicom, odnosno da stvaraju sa građanima Novog Naselja. I ovaj konkurs je u stvari nastao zato što je Novo Naselje osvojilo nagradu za najaktivniju zajednicu među 13 zemalja koje su učestvovale u Magic Carpets programu. Takođe, značajno spomenuti i to da je jedan od značajnih faktora na izboru pobednika konkursa ekologija, odnosno kako utiče na životnu sredinu i poboljšanje iste. Reč je o projektu Kreativne Evrope u kojem Novo Naselje učestvuje i putem koga je dobilo priliku da pošalje umetnike iz Srbije u inostranstvo, kao i da ugosti strane umetnike. Novčana nagrada konkursa useljenje predviđena je za dva lokalna umetnika i iznosiće po 60.000 dinara koje će poslužiti za honorar i za izvođenje umetničkih dela koje će biti realizovana. Konkurs je otvoren do 28. marta, rezultati će biti objavljeni 1. aprila na sajtu Novog kulturnog naselja. Kao i sve njihove dosadašnje aktivnosti, i ova je, dodala je Agić, usmerena ka inicijativi za dobijanje prostorija kulturnog centra na Novom Naselju.